Javnim konkursom za podršku razvoju preduzetništva mikro i malih pravnih lica Staropazovačka lokalna samouprava opredelila je 5 miliona dinara podrške namenjenih isključivo za nabavku nove ili polovne opreme i mašina, specijalizovanih alata, repromaterijala i sirovina. Već 25 godina radim taj posao i dobila sam već druga godina, drugi put u stvari, dobila sam bespovratna sredstva, nama jako puno znači, to jest meni, a i mojim kolegama. Ciljevi ovog videa opštinske pomoći preduzetnicima su jačanje konkurentnosti, unapređenje tehnoloških procesa, proizvoda i usluga, povećanje vrednosti i obima prometa, smanjenje troškova finansiranja proizvodne opreme i repromaterijala. Drago nam je da smo uspjeli da nađemo instrument podrške preduzetnicima, iako spadamo u prvu grupu razvijenosti opština na teritoriji Republike Srbije, i to nam u znatnoj meri ograničava subvencije koje smo mi u prilici da dajemo privrednicima i preduzetnicima, ali obzirom da okosnicu privrede Stare Pazove čine male i srednje preduzeća, uspjeli smo da ovakvim programom doprinesemo na neki simboličan način boljem funkcionisanju njihovog poslovanja, ali i želeli smo na neki način da im damo do znanja da opština Stara Pazova misli o svojim preduzetnicima i da ih vidimo kao vrlo bitan resurs naše privrede i želimo da dugo godina posluju na našoj teritoriji. Opština Stara Pazova je sa programom podrške preduzetnicima krenula 2013. godine i prvobitna sredstva su bila određena za manji broj preduzetnika. Ovo je već druga godina zaredom da je broj preduzetnika kojima se sredstva dodeljuju povećan, a interesovanje za bespovratna sredstva u preduzetništvu iz godine u godinu raste.